Cilj projekta Ujedinjenih nacija je da osnaži žene za potpuno učešće u privrednom životu na svim nivoima. Usvajanje i primjena principa pokreće poslovanje, unapređuje poslovne ciljeve kompanija i time doprinosi kvalitetu života žena, ali i njihovih porodica. Deo projektnih aktivnosti usmerili smo na poslovni sektor, na javna preduzeća, koja nam je veoma značajno zbog poslova koje obavljaju, odnosno velikog broja zaposlenih žena u javnom sektoru, i tu Elektrovojvodina, koja nije javno preduzeće, ali zbog poslova koje obavlja i komunikacije koje ostvaruje sa velikim brojem korisnika i korisnika, smatramo kao veoma značajnu u nastojanjima da se principi rodne ravnopravnosti dosledno u svakodnevnom životu primenjuju. Principi osnaživanja žena propisuju da se na visoke upravljačke pozicije postavljaju rukovodioci posvećeni borbi za rodnu ravnopravnost. Promoviše se obrazovanje, obuka i stručno usavršavanje žena. Podržava se poštovanje ljudskih prava i zabranjuje diskriminacija. Tu politiku vodimo davno, naš cilj je da imamo i više žena, kod nas se žene nalaze i od najnižih do najviših položaja, znači od običnih službenika, preko srednjeg menadžmenta, pa do samih izvršioca o pojedinim funkcijama, direktora direkcija, savjetnika direktora, šefova kabineta. Znači žene su kod nas zastupljene, ali to ne znači da mi ne želimo da u narednom periodu posvetimo tome još veću pažnju. Primjena ovih principa je dugoročan proces koji će se pratiti u 11 srpskih kompanija. Kontrolisat će se u kojoj su meri zadovoljeni standardi Ujedinjenih nacija. Vodit će se računa o tome šta treba učiniti kako bi se u potpunosti primenili.